U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Borba sa požarima i dalje traje, u gašenju pomaže kiša. Dodik podržao Vučića, tvrdi da će pobijediti u borbi za suverenitet Srbije. Šulić i Škipina na Palama o kampanji društveno odgovorni. U Prijedoru rekonstruisana ulica Mitropolita Petra Zimonjića. Izgradnja infrastrukture u Tesliću, sabotiranje projekata ili poštovanje zakona. Hirurg iz njemačke bolnice u UKC-u srpske operacije štitne žlijezde savremenim aparatom. Nemanji Đukiću iz Doboja potrebna naša pomoć. Preminuo scenarista Siniša Pavić. Iduće sedmice u Doboju 55. međunarodni rukometni TV turnir. Vrućine ne prestaju i dalje na snazi crveni meteo alarm. Novosti u 18.45.